Poštovani posjetioci, u šestom kolu druge muške lige Srbije sastavljaju se ekipi Srem i Radnički 1950 Kragujevac. Za Radnički igrač broj 15 će biti ekipe Marko Drašković, broj 4 Nikola Kostić, broj 5 Filip Lavović, broj 6 Marko Đurđević, broj 7 Nikola Radničević, 8 Ivan Nedeljković, broj 10 Miloš Filipović, 11 Srđan Stojanović, broj 12 Filip Popović, 13 Janko Tanasijević, 14 Aleksandar Delovica i broj 16 Nenad Tanasijević. Trener Savić Zoran. Srem igra u sastavu. Kapitan ekipe Đorđe Đorđević, sa broj 4 Jovan Jekić, broj 5 Dejan Tomić, broj 6 Branislav Đurak, broj 7 Miloš Sekulić, broj 8 Jelena Vučović, broj 9 Kostas Kratotakis, 10 Filip Grešić, 11 Uroš Stević, sa brojem 12 Stevan Vuković, sa brojem 14 Marko Andrić i broj 15 Aleksandar Imanović. Trener Perković Aleksandar. Sudije Ekneši Tibor Trkaš, Orešković Marko Kačaremo i Miroslavljević Danilo Prokupin. Delega Polovina Vlada Novi Sad.
Grazie.
Solo bardzo nazywamy być.
Panowie są reszta operujący, są obracane 10.
これは自分の仕事を持ち「
Ivanović,
Gracias.